Kozarska Dubica je protekle subote bila domaćin najstarije sportske manifestacije u Bosni i Hercegovini, koja više od 2 decenije okuplja karatiste iz zemlje i okruženja. U organizaciji karate kluba Knešpolje po 22. put održan je Vidovdanski karate kup, koji je ove godine okupio 190 takmičara iz 16 klubova. Organizatori su veoma zadovoljni odzivom takmičara i klubova, kazao je predsjednik karate kluba Knešpolje Milan Vrevac. Ovo je 22. Vidovdanski karate kup koji državamo u Kozarskoj Dubici. Na naš karate kup dolazi oko 16, danas je klubova došlo iz cijele Bosne i Hercegovine i Srbije. Jedan Subotica, jedan klub, onda dolazi iz federacije dosta klubova. Ovo je naša tradicija, tradicionalni koji se još od 1994. godine održava i nikad nije bio prekinut. Kozarčani, Dubičani, sa kojom ekipom će se predstaviti? Predstavit će se za naših, karate klub Knešpolje, predstavit će 30 takmičara, na ukupnom turniru bit će malo možda više od 200 takmičara. Očekivanja vas kao domaćina u takmičarskom dijelu? Pa naše očekivanja su da prođemo uredno sa dobrom organizacijom. Otvarajući Vidovdanski karate kup, načelnik opštine Kozarska Dubica Mile Zlojutro je takmičarima poželio dobre rezultate i fair borbu, a karate klubu Knešpolje čestitao na uspješnoj organizaciji i upornosti koja traje 22 godine. Drago mi je da smo u mogućnosti da 22. put budemo domaćini gosti iz Srbije i Republike Srpske. To je turnir koji je u spomen za sve Srbe postradale od kosovskog boja, pa do danas volio bi da se situacija inače u karate u Bosni i Hercegovini i Republici Srpskoj dovede u nekakav red, jer otprilike i ne znamo koji su to referentni, reprezentativni klubovi. Imamo nekoliko saveza, pa tako i u Dubici imamo nekoliko klubova koji pojedinačno organizuju turnire i navodno ne mogu jedni drugima dolaziti. Mislim da je potrebno i na nivou entiteta, i na nivou države poraditi, i na nivou opštine da se taj sport ipak ujedini. Jer svi ti ljudi rade isključivo iz ljubavi prema borilačkim vještinama, prema ovakvoj vrsti sporta i valjda je normalno da budu objedinjeni u jedan savez. A u formiranju Karate Saveza Republike Srpske krajem 1992. i početkom 1993. godine aktivno je učestvovao naš sugrađanin Milorad Ćopić, koji sada živi u Subotici, gdje se i dalje aktivno bavi ovim sportom. Trener je u karate klubu MP, selektor reprezentacije Srbije u borbama i jedan od organizatora prvog Vidovdanskog karate kupa u Kozarskoj Dubici. Sjećam se dobro kako je te prve godine bilo, pune tribine, plavi šemova, UKCR-a, ko sve nije bio tu. Pred salom je bilo sigurno 1000 ljudi koji nisu mogli da uđu u salu da prate takmičenje, tako da je to bio neki početak. A te godine je osvojena i prva medalja na prvenstvu Jugoslavije u maju mjesecu u Užicu, tako da ta godina to pamti kao neku lijepu uspomenu u životu. Nažalost, posjetilaca više na tribinama nema toliko, ali ima takmičara. Pa takmičara ima, karate je nažalost poslije rata prešao u dječji sport faktički. Nekad je to bio muški sport gdje su vježbali seniori i djeca od 16 godina i stariji, međutim vremenom je to sve polako preraslo u dječji sport jer nema para. Znači jednostavno momci i djevojke sa 16-17 godina odlučuju se neki sport koji je profitabilniji, da li je to košarka, rukomet, fudbal, odbojka i u karatu je sve manje. A vi nam sada u svoj rodni grad dovodite ekipu iz Subotice, je? Jeste, ekipu iz Subotice, ja sad trenutno živim u Subotici, karate klub MP koji je trenutno najbolji klub u Srbiji. Ja sam tamo i selektor reprezentacije Srbije u borbama i predsjednik Šotokan karate saveza Srbije i tako svašta. Koliko možete da pomognete sa te pozicije ovdje Dubičanima karate sportu u Dubici?
Pa sve je bilo gdje da bio neki problem, sigurno da mogu puno da povore. I radim, mi sarađujemo puno sa Karate Savezom Republike Srpske. Od samih početaka na Vidovdanskom karate kupu učestvuju i karatisti iz Novog Grada, kaže predsjednik karate kluba Rajko Crnobrnja-Gligo, Aleksandar Janković. Naš klub, tada još pod imenom Krajišnik, dolazio je i na prvi vidovdanski karate turnir koji je bio jedan od najboljih turnira tada u Karate Savezu Republike Srpske. Evo, 22. godinu za redom karate klub iz Novog Grada, tada Krajišnik, sada Rajko Crnobrnja-Gligo je na vidovdanskom karate kupu. Je li izlično pitati kakva je saradnja ova dva kluba? Pa pazite, mi inače sa karate klubom iz Kozarske Dubice imamo izuzetnu saradnju godinama. Ona traje i moji prethodnici i prethodnici ovih ljudi koji su sada u karate klubu Knežbolje su imali odličnu saradnju. To se nastavilo i kroz ratni period i poratni period i mi smo, vjerujem, jedni od najbližijih klubova u našoj regiji Krajina. Na ovom kupu koliko takmičara imate, u kojim kategorijama? Na 22. vidovdanskom kupu iz Novog Grada je došlo 18 takmičara, imamo jednog sudiju. Naša djeca izuzetno vole doći u Kozarsku Dubicu, pogotovo zbog toga što se poslije turnira organizuje izlet do manastira Moštance, što je za njih jedinstveno iskustvo. Kakva su očekivanja u takmičarskom dijelu? Vjerujte nam, to nam nije u prvom planu. Ovdje dolaze djeca koja, pošto je već polako kraj sezone, doveli smo nešto manje djece nego inače, ali očekivanja rezultatski nisu toliko bitna. Bitno je da se djeca dobro provedu a pobjedit će najbolji. Uz kvalitet takmičara veliku ulogu u tome ko će biti najbolji imaju i sudije. Branko Gajić iz Zvornika kaže da je učešće takmičara na ovakvim sportskim manifestacijama od velikog značaja jer time održavaju formu, ali i da finansijski problemi ne mimoilaze ni ovaj sport. Prvenstveno nas muči nas ta finansijska situacija. Trebala bi država malo više, ne malo, ne mnogo više, da obrati pažnju prvenstveno na karate sport. Zašto to govorim? Karate sport je zauzeo prvo mjesto kao sport koji potpomaže djeci da bi se bavili drugim sportima. Zašto? To je bazni sport. Jer mi u karate učimo, djeca u karate uče ovdje gdje sve ono što na drugom mjestu ne mogu da uče. Od kretanja, faktički učimo ih nanovo da hodaju. Ali u svakom slučaju ovo je bazni sport. Kvalitet sudija, imate li šanse da se obrazujete i nadograđujete svoje znanje? Pa sudijska komisija ima svake godine, organizuje seminare na nivou Republike Srpske, na regijama, tako da što se tiče sudija u svakom slučaju radimo na izgradnji, jer ako nisu sudije dobre, ne mogu ni djeca biti dobre. Miloš Okunda je jedan od 30 takmičara karate kluba Knežbolje na ovoj sportskoj manifestaciji. Ova polusezona mi je bila odlična, ali imam statistiku na 6 takmičenja, 10 medalja da sam. Inače, koji bi od tvojih uspjeha, vjerovatno i bilo mnogo, koji bi izdvojio u tom svom bavljenju karateom? Pa izdvojio prvo mjesto na međunarodnom takmičenju u Nürnbergu. Tu sam bio prvi i tu želim da se pohvalim, jer je to zaista nešto što se može izdvojiti od ovih ostalih rezultata. Je li ti želja da se baviš karateom i kasnije i u narednih godina? Pa da, želim da se pokažem na svjetskim prvenstvima i evropskim ako uspijem, a dok to ne uspijem nema prekidanja, samo nastavljam. Kakvi su ti treneri, kolege, kako je trenirati i raditi u ovom klubu? Pa dobro je, disciplina je na jednom zadovoljnom nivou. Mi se lijepo ponašamo, što je glavno uvijek i bitno na treningu, da je disciplina na vrhunskom nivou, a i rad je dosta dobar i može se pohvaliti ovaj klub jer je jedan mali klub, ima malo možda manji broj takmičara, malo manji broj članova, ali u stvarnosti ima dobre rezultate na svakom takmičenju gdje god smo ošli do sada. Šta očekuješ od ovog turnira danas? Pa očekujem, ja ću danas potruditi da budem najbolji takmičar. Da je ovaj mladi sportista realno procijenio svoje šanse pokazale su 3 osvojene medalje, 2 zlata i 1 bronza, što ga je sa Ilijanom Miljuš, koja je osvojila 2 zlatne i 1 srebrnu medalju, svrstalo među najbolje plasirane takmičare Knežbolja. Domaćini su naime osvojili ukupno 14 medalja, 6 zlatnih, 3 srebrne i 5 bronzanih, ali su poštujući fair play izostavljeni iz generalnog plasmana. Prvo mjesto na Vidovdanskom karate kupu pripalo je Slogi iz Doboja, drugo Drvaru iz istoimenog grada, a treće Bušidu iz Banja Luke. I ova sportska manifestacija održana u okviru Dubičkog ljeta pod pokroviteljstvom opštine Kozarska Dubica, a završila se druženjem učesnika na ručku u holu srednjoškolskog centra uz tradicionalni vojnički pasulj.
Dubički kickbokseri Dalibor Gligić i Aleksandar Voruna su proteklog vikenda nastupili na profesionalnom turniru Grand Fight Drava u Varaždinu u Hrvatskoj. Dubičani nastupaju za borilački klub Viner iz Prijedora, a borili su se u ringu na otvorenom po K1 pravilima. Dalibor Gligić je u kategoriji do 81 kg savladao takmičara iz Hrvatske Pavela Stegića, te mu je pripao zlatni pehar. Aleksandar Voruna je imao manje sportske sreće, izgubio je od takmičara iz Slovenije u kategoriji do 76 kg, te se morao zadovoljiti drugim mjestom. Sinoć su igrani susreti treće večeri tradicionalnog noćnog turnira u malom fudbalu Vidovdan 2014 Knežica. Odigrano je 5 susreta, a rezultati su sljedeći: Kafe Bar Mak Knežica, Hidromont Braće Stjepanović i Novi Grad 0:4, Hidromont Braće Stjepanović i Novi Grad, Partizan Kostajnica 6:0, Komunalac Fijakre Stari Kozarska Dubica, Kafe Bar Maestro Prijedor 1:1, SDS Knežica, SDS Slabinja 4:0, te Rudprom Prijedor 1389 Kozarska Dubica 2:1. Turnir se nastavlja večeras od 19:30, a igraju Komunalac Fijakre Stari Kozarska Dubica, Rudprom Prijedor, Black and White Prijedor, Kafe Bar Mak Knežica, Kafe Bar Maestro Prijedor 1389 Kozarska Dubica, HPK Dragsenić, Rocky Commerce Kozarska Dubica, te SDS Slabinja, Partizan Kostajnica. Ova sportska manifestacija se održava u okviru Vidovdanskih dana Knežpolja, organizator je fudbalski klub Knežopoljac, a nagradni fond je 1200 maraka, a finalni susreti se igraju na Vidovdan 28. juna.